Nekako nam se dopalo imati glazbene izvođače u učionici, a zašto i ne bi, kad imamo uistinu vrsne mlade glazbenike u našoj županiji. A ovoga puta predstavljamo vam osnovnu glazbenu školu Ive Tijardovića iz Delnica. S nama je i ravnateljica ove škole Jelena Tihomirović. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Naravno da imamo i učenike koji će nam i kasnije nešto odsvirati, no za početak doznajmo upravo ono što je bitno. Od kada djeluje ova glazbena škola u Delnicama, što se sve tamo može naučiti, koliko škola traje i sve ono što je bitno za možda neke neke moguće buduće vaše učenike. Pa evo, naša škola postoji skoro već 60 godina. To je jedan dosta dugi staž već. To je jedina glazbena škola u Gorskom kotaru i šire, tako da kod nas gravitira u stvari cijeli Gorski kotar. Iz svih skoro mjesta imamo učenike. Imamo područne, matična škola nam je u Delnicama, a imamo područne odjele u Fužinama i isto tako u Vrbovskom. Tako da evo danas su sa nama jedan učenik iz Delnica, jedan iz područnog odjela u Fužinama i jedan koji nam putuje iz Tršća u glazbenu školu. I vrlo marljivo dolazi u školu, sat vremena putuje do nje i toliko da, i natrag. Da. Što se možemo naučiti u vašoj glazbenoj školi? Pa mi nudimo, znači imamo puhački odjel, učenici naši sviraju, znači trubu, flautu, klarinet, saksofon, znači sve one puhače instrumente. Zatim mogućiti standardno klavir, gitaru, imamo odjel za harmoniku. I isto tako od prije 3 godine novo odjeljenje u daraljki. Kakav je interes i za koje instrumente evo najviše? Pa interesa uvijek ima i možemo se stvarno pohvaliti da naš broj učenika raste. Za razliku od možda evo ostalih škola u Gorskom kotaru koji se uvijek žale da u stvari je učenika sve manje i manje. Najviše interesa možemo reći da je možda za gitaru i puhače instrumente, jer po Gorskom kotaru djeluju limene glazbe veoma aktivno, tako da evo kod nas u Delnicama i Fužinama limena glazba i sufinancira školovanje znači onih učenika koji pohađaju limenu glazbu. Tko su sve profesori u vašoj školi? Pa imamo 2 profesora gitare, to su profesor Domagoj Pauković i Damjan Bučić, ispričavam se. 2 profesora solfeđa, profesor Damir Smerdel i Mario Eterović, 2 profesorice flaute su, profesorica Elijana Korać, Sara Kalčić i 2 profesorice klavira, profesorica Lesja Vuković i Ivona Šarčević, onda harmoniku nam predaje profesorica Mija Čojbašić. I koga sam još, da, klarinet predaje profesor Denis Kezele, zatim trubu, profesor Valentin Skljarenko, koji inače svira isto u Riječkoj filharmoniji, i profesorica udaraljki je Kaja Farski, inače iz Zagreba. Evo. Kad je najidealnije početi učiti svirati neki instrument? Pa, dijete može upisati glazbenu školu već sa navršenih 7 godina, ali ajmo reći da je nekako najidealnije možda sa 9 godina, kad je učenik 3. razred osnovne škole. Onda, s obzirom da naša škola traje 6 godina, nekako paralelno završi, znači 8. osnovne i 6. kod nas, tako da kad se odlučuje za srednju školu, onda može birati ili glazbena, neka druga i tako. Iz vaše škole imamo li neke vrsne glazbenike koji su izašli i nastavili školovanje? Pa ovako, imamo znači jedan od profesora naših, to je profesor klarineta Denis Kezele, je trenutno 5. godina akademije, on je rođeni Goranin, znači iz Delnica je i evo sad i radi kod nas, vodi limenu glazbu u Delnicama. Ostali profesori su nažalost, mislim na sreću da imaju posao, ali nažalost su svi putnici, tako da profesori putuju evo iz Pule, iz Poreča, iz Zagreba, iz Rijeke, ja iz Lovrana putujem i tako stvarno dosta je teško. Međutim, imamo nekoliko učenika u srednjoj školi tu u Rijeci.
u Zagrebu jednu učenicu. Uglavnom svake godine netko ide dalje, pa se nadamo da evo za nekoliko godina će se netko i vratiti i da će zapravo goranskih profesora u našoj glazbenoj školi biti sve više, jer trenutno evo samo je jedan od svih njih. Veseli li se učenici kad padne snijeg pa kažu da profesor ne može doći ili su tužni? Pa ne znam, to morate možda njih pitati. Mislim da su tužni. Mislim kad padne snijeg ponekad blokira, kao što svi znaju koji tamo žive, cijeli promet, pa onda ni učenici ne mogu doći u školu, a ne samo profesori. Mislim, profesori ne samo da dolaze kod nas, nego mnogi iz Gorskog Kotara i rade i u Rijeci, tako da evo, mora se na posao ići, pa tako i kod nas. Uh-huh. S obzirom da učenici nestrpljivo očekuju svoj prvi televizijski nastup, onda ćemo evo ih i predstaviti. Dakle, s nama su Josip Malnar na gitari, zatim Fran Blažević na glokenšpilu i David Gašparac na trubi. Za početak će nam svirati Josip Malnar, samo ćemo reći što će nam odsvirati. Znači, Josip je učenik četvrtog razreda gitare kod profesora Damjana Bučića u našoj školi. Evo, on će nam svirati od hrvatskog skladatelja Slavka Fumića skladbu koja se zove Mala melodija. I ja bih još rekla, evo, Josip je već, u stvari svo troje dečki koji su danas sa nama u studiju, već su jako puno puta nastupali i Josip je već i na nekoliko natjecanja bio i osvajao evo prve i druge nagrade. Evo, dakle, Josip se može pripremiti i krenuti. Ja ću se malo prikrasti pa doći malo bliže k njima. Izvoli, Josip. Bravo, bravo Josipe. Josip Malnar ima 12 godina. Evo, koliko dugo ti sviraš gitaru? Pa sviram je od moje 9. godine. Sad sam 4. razred osnovne škole, glazbene škole i idem u 6. razred osnovne škole, Petra Zrinski i Tršće. I vidim da ti to jako dobro ide. Hoćeš li nastaviti možda kasnije u neku srednju glazbenu školu? Pa možda ću se upisati u srednju školu.
Čujem da imate koncerte i to vrlo gust raspored. Hoćeš li i jesi li ti u stvari imao jučer i koncert svoj? Jesam. Jesi? Kako je bilo? Pa dobro. Dobro. Da. I spreman za onaj idući tjedan? Jesam. S nama je najmlađi glazbenik danas ovdje s nama, to je David Gašparac, inače evo svira trubu. Hoćeš li ti meni reći kako si ti odabrao upravo trubu kao instrument? Pa prvo mislio trombon, ali su me onda preporučili pa da sviram trubu, pa da naučim sve note, pa da ću onda jedno i drugo kasnije svirati. Uh-huh. I kako ti ide? Dobro. Dobro. Zagrijao si se? Da. Jesi? Onda ćemo tebe kao drugog čuti. No, meni je vrlo interesantan ovaj instrument koji svira Fran Blažević. To je glockenspiel. Morala sam pogledati kako se izgovara. Nije ksilofon, dakle to je instrument koji je drugačiji. Po čemu je drugačiji ovaj instrument od ksilofona? Pa kao prvo manji je, puno manji. I koliko ja znam, puno je manji. Ništa drugo. Možeš malo samo evo, udariti da čujemo samo zvuk. Dakle, ima metalne pločice. Ono što je evo, zanimljivo, kako si ti odabrao ovaj instrument? Ima li neko u tvojoj familiji možda da svira upravo njega? U mojoj familiji niko ne svira glockenspiel, ali glockenspiel je jedan od instrumenta u programu udaraljki, tako da sam se ja za udaraljke odlučio. Sviraš li još nešto? Da. Pa bubnjeve, onda ksilofon isto tako, marimbu. I što ti je najdraže? Bubnjevi kao prvo, zato sam se i odlučio za udaraljke. Znači imaš nekakve ambicije možda svirati u nekom bendu ili je bio neki drugi razlog? Pa, to ćemo s godinama vidjeti još. Dobro, ja vas neću previše ispitivati. Mi ćemo prepustiti sada našem trubaču da nam odsvira. Nešto božićno su rekli, tako će i biti, zar ne? Evo, izvoli. Pljesak podrške. Nije lako nastupati uživo. Ozbiljan nastup. Vrijeme nam tako brzo ide, želimo čuti još i dakle našeg Frana. Samo ćemo najaviti idući tjedan. Evo, pozivamo sve da dođu na vaše koncerte. Dakle, kada su i gdje? Ovako, znači imamo tri božićna koncerta, 17., 18. i 19. prosinca, 17. u Fužinama u područnom odjelu, 18. u matičnoj školi u Delnicama i 19. je, znači, za područni odjel Vrbovsko, isto tako u Delnicama božićni koncert, tako da svi su dobrodošli. Dođite, poslušajte nas. I imat ćeš što čuti. Da. Tako, evo, mi ćemo prepustiti za kraj. Ja vam se zahvaljujem što ste bili naši gosti. Fran Blažević na glockenspielu zasvirat će nam za kraj emisije Učionice.
Zahvaljujem svima što ste bili naši gosti. To bi bilo sve u današnjoj učionici. Idući put, ako sve bude u redu, pojavit ćemo se u jednoj drugoj osnovnoj školi.